Si ti? Pitaju deca sveta, sina, devičanska dušo moja. Jer ga vide gde hodi među njima kao car među robovima i slušaju njegove moćne reči i ne razumeju. Gledaju njegova moćna dela i pune se strahom. I osjećaju silu gde izlazi iz njega i zbunjuju se. A sin tvoj, najlepši među sinovima ljudskim, sa čistim očima vola i mirnoćom jagnjeta, i snagom lava, i zamahom orla, i licem angela odgovara. Došao sam od istine, donosim vam dar od istine i vraćam se istini. Kada bi u vama bilo istine, vi bi me poznali i ne bi pitali ko si ti. Zaista, vi ne umete reći ni ko ste vi, kako ćete onda razumeti kad vam kažem ko sam ja. Gle, vi ste sami po sebi ništa, kao san odvojen od sanjača, i niste ni u dva sekunda u vremenu, niti dva koraka u prostranstvu. Kako se dim nosi nad jezerom pa mu senka igra po vodi, tako je život vaš prazno i nebitno igranje senki. Još samo niste zaboravili da izgovorite reč istina, i to je sve što vam preostao od istine. Svetlucanje stvari nazivate istinom. Kao kad bi večiti tamničar koji je samo čuo za sunce, nazvao bubu svetlića suncem. Ko poznaje istinu, istina se useljava u njega i on postaje jedno sa istinom i nije polovan, no ceo čovek. Istina uceljuje i čini celim, dok obmana sitni u komade i melje čoveka u pepeo. Kao što je razvejanom pepelo drveta nemoguće više znati zeleno drvo, tako je vama nemoguće poznati mene. Zaista, ja sam istina, ista, juče, danas i sutra. Duh istine koji je sa mnom, on govori kroz me, on živi u meni. Bez njega ja bih bio ništa, kao i vi. No zbog njega, u meni, ja sam onaj koji jeste. Sa visina sam sišao kao plaha kiša da napunim isušeno rečno korito, koje vi uvek još nazivate rekom. Drugi su donosili zakone, a ja donosim istinu. Drugi su čistili korito od osušenog blata i spremali ga za vodu, no nisu mogli dati vodu. Ja dajem vodu i punim korito i opravdavam ime reke. Nisam došao u vašu suhotu da vas učim kako se iskopava voda iz zemlje, nego sam došao, voda živa, da me piju žedni. Niti sam došao da vas učim kako se pravi hleb, nego da budem hleb svima gladnim. Niti sam sišao u vaš mrak da vas učim kako se stvara svetlost, nego da vam svetlim. Gle, ni sunce, manja svetlost od mene, ne uči kako se svetli, no svetli. Niti sam se spustio u bezumno treperanje senki da vas učim šta je stvarnost, no da budem stvarnost u predelima praznine i ničega. Zaista, nisam došao da vam budem učitelj mudrosti, no sama mudrost. Ko mene ne prima, ne jede, ne pije, ne diše, i time ne postaje jedno sa mnom, taj ostaje van mene. Što znači da ostaje van života i istine.